Odbornici Hercegnovske skupštine usvojili odluku o kreditnom zaduženju kod CKB banke za otplatu drugog kredita, sanaciju klizišta na podima, održavanja deponije i naknade za sporazumni raskid radnog odnosa. Hercegnovsko javno-komunalno stambeno preduzeće uređuje javnu rasvjetu u ulici Save Kovačevića na šetalištu od Milašinovića plaže prema tunelu u Bitoljskoj ulici i na šetalištu na Savini od Perle prema bolnici Meljine. Sredstva je obezbijedila Hercegnovska opština. Tradicionalni uskršnji vaterpolo turnir za juniore, koji se održava šesti put, počinje sutra u institutu dr. Simo Milošević u Igalu u organizaciji Plivačke vaterpolo federacije Crne Gore i Plivačkog vaterpolo kluba Jadran. Odbornici Hercegnovske skupštine opštine u nastavku pete redovne sjednice donijeli su odluku o kreditnom zaduženju opštine u iznosu od 1 milion eura. Sredstva su namijenjena za otplatu preostale glavnice kredita uzeto kod NLB Montenegro banke AD Herceg Novi od 603.000 eura, zatim za pribavljanje dodatnih sredstava za isplatu dugova dobavljačima za izvedene radove i realizaciju projekata iz kapitalnog budžeta za ovu godinu. Osim za sanaciju klizišta na podima i održavanje deponije Tisova greda, sredstva će biti upotrebljena za program racionalizacije radne snage. U ovogodišnjem budžetu za naknade za sporazumni raskid radnog odnosa planirano je 150.000 eura. Izmjene su uslijedile usred nove ponude Crnogorske komercijalne banke, gdje je kamata smanjena na 5%, dobili ste novu ponudu također u materijalima. Sad imamo mnogo povoljnije uslove. Mjesečni anuitet će da bude ispod 30.000 eura. I ovo će u stvari, ovo nije novo zaduženje, nego u stvari rasterećenje za ovu godinu, mjesečno rasterećenje. Umjesto 51.000 anuiteta plus opadajuća kamata, mi ćemo imati skoro ispod 30.000 eura jednaki mjesečni anuitet. Samo napomenuo da su i banke izgubile onaj pojam što je banka bila nekad. To mogu da natvrdim. I da kod njih nedostaje fair play. Dalje neću komentarisati. I zato smo došli u situaciju za ovim sniženjem kamata. Nama je to išlo na ruku u ovom momentu. A ja vam isto tako tvrdim, ako se neko javi u međuvremenu sa kamatom 4%, 3%, ili da će on nama plaća kamatu, kako neko reče, zato što smo uzeli kredit, mi ćemo odmah tražiti novi kredit da pravimo preprogram i od ovoga. Zašto ne bi iskoristili? Čisto trgujemo, pa ako me isplati. A ovih 400.000 eura, gdje ćemo iskoristiti? Imali bi ga mi iskoristiti na dosta mjesta. Prema podacima koji smo dobili 3.2.2015. godine od Sekretarijata za financije, dug samo dobavljačima za materijal, usluge, investicije 439.531,57 €. I to je ono što mi je prezentovano. Prošli put sam odavde rekao da svaki dan izbijaju novi dugovi. Napomenuo sam prošli put dug s kojim nam skida javni izvršitelj, čak za koji nema ni računa, ni otpremnice, nego se skida na osnovu nekog ugovora. Pa vas ja pitam, je li krivično djelo da je neko primio robu bez otpremnice, bez računa? Plaćujem opštini Konavle 45.000 eura za transport vode i reprogram starog duga. Taj stari dug smo mi dočekali, nijesmo ga naslijedili. Znači, danas, na 1. aprila, već imamo obavezu u ovom momentu. 51.000 NLB banci, koji je isto podignuo kredit za jedan sudski spor koji nije jasan do kraja, i ovo samo ponavljeno, znači to je 96.000 eura. Predstavnici opozicije su iznijeli nekoliko zamjerki uz ocjenu da se nije dobro kreditno zaduživati, posebno ne na 3 godine, te predložili kratkoročno zaduživanje na godinu. Ovo zaduženje predstavlja obavezu za izmirenje dugova, odnosno za obezbeđenje tekuće likvidnosti, a ne za realizaciju programske aktivnosti iz kapitalnog dijela budžeta, što je opet suprotno zakonu i suprotno onome što smo prethodno čuli od strane predlagača. Odbornici su usvojili odluku o stavljanju hipoteke za zaduživanje na hotel koji posluje u okviru sportskog centra u Igalu.
Hercegnovsko javno komunalno stambeno preduzeće će u saradnji sa opštinom urediti javnu rasvjetu u ulici Save Kovačevića na šetalištu od Milašinović plaže prema tunelu, u Bitoljskoj ulici i na šetalištu na Savini od Perle prema bolnici Meljine. Opština je nama odobrila te projekte. Dogovor je da sredstva za materijal obezbijedi opština, a da će sve radove izvršiti ekipe stambeno-komunalnog preduzeća. Kao prvi posao i kao najurgentnije bila rasvjeta u ulici Save Kovačevića, koji je uži centar grada. Nabavljena je oprema, znači stubovi i svjetiljke, nabavljeni su kablovi i izvršena je popravka temelja, podzemnih kablova i sve ono što je trebalo napraviti prije nego što se montira ova oprema koja treba da prosvjetli. Tu su nekad postojali stubovi dekorativni, čija je vrijednost sada na fabrička vrijednost oko 1300 eura. Mi te stubove tog tipa nismo mogli nabaviti, prvo ni vremenski, a drugo ni sa financijskim sredstvima, pa smo predložili da se postave stubovi koji nisu tog nivoa dekorativnosti kako su imali ranije, ali koji imaju jednu svoju također estetski nivo, koji će zadovoljiti taj dio praktično centra grada. Posebno nam je bilo bitno da ta rasta bude veoma funkcionalna i ona će biti učiniti da je to jedan od najosvjetljenijih dijelova grada. Biće osvjetljena i Bitoljska ulica. Veći dio građevinskih radova smo završili, nabavljen je dio opreme, veći dio opreme je nabavljen, tako da očekujemo da ćemo pustiti i ovaj dio raste. Radi se od 10 rasvjetnih mjesta. Postavljeni su stubovi ispred Milašinovića plaže. Od mosta Milašinovića ispod Mađara praktično. 7 stubova smo već postavili sa novim svjetiljkama i još sa 7 stubova ćemo mi više od 50% tog dijela. Alarmantno je da je ovom preduzeću od maja do danas ukradeno 60 rasvjetnih stubova, pa i novo ulaganje nije sigurna investicija ako se ovom vandalizmu ne stane na kraj. U svim osnovnim školama u Crnoj Gori počeo je upis đaka prvaka. Hercegnovske osnovne škole Dašo Pavičić na Toploj, Milan Vuković na Savini i Ilija Kišić u Zelenici upis će obavljati radnim danima do kraja mjeseca. U osnovnoj školi Orijenski bataljon u Bijeloj upis će početi sutra i trajeće do 24. aprila. Izuzetak će biti vaskršnji praznici kada škole neće raditi. Kompanija Adriatic Marinas investirala je 3.500 eura za uređenje muzičkog kabineta u osnovnoj školi Drago Milović u Tivtu. Opremanje je podrazumijevalo kupovinu tehničke opreme za izvođenje nastave, uređenje kabinetskog enterijera i kupovinu dekoracije na zidovima sa biografijama i fotografijama najpoznatijih svjetskih muzičkih kompozitora. Glavna nautička sezona počeće sutra u Luci Kotor uplovljavanjem kruzera FTI Berlin od 9570 tona dugačkog 140 metara. Putnike broda koji plovi pod maltaškom zastavom u znaku dobrodošlice dočekaće gradska muzika Kotora. Iako su iz Luke Kotor najavili da ove sezone u luku neće uplovljavati mega kruzeri dužine preko 300 metara, narednih mjeseci američka kompanija Celebrity Cruises u boku će u 4 navrata poslati svoje najveće brodove 317 metara duge kruzere klase Solstice od po 122.000 brutotona. Sutra u Kotoru u organizaciji mjesne zajednice Stari grad Kotor i agencija Advantage iz Bara održat će se manifestacija koja promoviše izradu i prodaju suvenira rađenih u Crnoj Gori. Berza suvenira okupit će 30 izlagača iz Crne Gore koji će predstaviti autentične i handmade proizvode na Kotorskoj rivi od 11 do 18 časova. Kotor je prepoznatljiv po velikom broju suvenirnica, međutim u ponudi su uglavnom suveniri koji su uvezeni iz drugih zemalja. Prema riječima predsjednice mjesne zajednice Kotor, Dragane Knežević, ovakva berza može izazvati interesovanje naših ljudi da konačno u svojim radnjama ponude nešto što je ručno rađeni crnogorski proizvod.
Izložba fotografija grupe autora pod nazivom Luka Kotor nekad i danas bit će otvorena sutra u 19 sati u Galeriji Solidarnosti u Starom gradu. Organizatori su opštinska javna ustanova muzeji, Galerije Solidarnosti i Luka Kotor. Prva od tri izložbe fotografija pod nazivom Okom Tivćana bit će postavljena sutra u galerijskom prostoru Buća u Tivtu, a činit će radovi Anđelka Stjepčevića, Krsta Kika Tomičića, Roka Stjepčevića, Antona Gule Markovića, Momčila Macanovića, Ivana Vojnovića, Mihaela Mika Đuričića, Nevena Staničića i Miroslava Marušića. Odabrani motivi su pejzaž, arhitektura, kompozicija i akt. Autor izložbe je diplomirani kulturolog, konzervator, savjetnik Dušica Kovačević. Povodom obilježavanja Svjetskog dana dječje knjige i 100. godina od rođenja poznatog pisca Branka Ćopića, javna ustanova Kulturni centar Nikola Đurković, gradska biblioteka i čitaonica sutra u 18 sati u kinu Boka u Kotoru organizuje predavanje Humoristički Valeri Ćopićeva djela. Predavanje će održati profesor dr. Svetlana Kalezić-Radonjić, nakon čega će biti prikazan film Orlovi rano lete po istoimenom Ćopićevom romanu. Karate Savez Herceg Novi učestvovao je proteklog vikenda na internacionalnom turniru Kup Jadrana u Splitu. U konkurenciji od 1000 takmičara iz regiona, kao i iz Mađarske, Italije i Austrije, u svim kategorijama mladi Novljani su osvojili 5 medalja. Karate Savez Herceg Novi je predstavljalo 7 takmičara. Osvojili smo 5 medalja, od čega je jedna zlatna medalja koju je osvojio Bojan Vulović u borbama. I jedna srebrna medalja Ivana Vidojević u katama, bronzana medalja Nemanja Mikulić u borbama i 2 bronzane medalje osvojio Marko Brnada, u jednu u katama, a drugu u borbama. Pored ostalih takmičara, znači, ovaj put nisu uspjeli Nemanja Mandić i sestre Bulajić, oni su malo to fiksali, što ne mora znači da će sad na sljedećem turniru, koji nas očekuje sljedećeg vikenda, ja se nadam da one opravdaju očekivanja. Bojan Vulović je napravio najveće iznenađenje. Sa lakoćom je savladao svakog protivnika i osvojio zlatnu medalju i pehar. Prvi meč je pobjedio takmičara iz Slovenije sa rezultatom 8-0, drugi meč je pobjedio takmičara iz Hrvatske, domaćina, sa 6-0 i finalni meč je pobjedio takmičara iz Bosne i Hercegovine sa 4-0. Međunarodni turniri na kojima su mladi borci Karate Saveza Herceg Novi stalni učesnici imaju veliki značaj za njihov napredak i pripremu za ozbiljna takmičenja. Naši takmičari tempiraju formu za državno prvenstvo Crne Gore, koji ih očekuje u maju mjesecu ove godine. Zatim, ako se plasiraju, ako uzmu medalju, jednu od medalja, automatski ulaze u reprezentaciju Crne Gore i stiču pravo nastupa za balkansko prvenstvo. Crna Gora ove godine domaćini tog grad Herceg Novi balkanskog prvenstva 31. maja. Tako da što više mečeva, što više takmičenja, stiču rutinu. Naredni internacionalni turnir na kojem će novski karatisti učestvovati održat će se u Ulcinju. Tradicionalni uskršnji vaterpolo turnir za juniore, koji se održava 6. put, počinje sutra u Institutu dr. Simo Milošević u Igolu u organizaciji Plivačke vaterpolo federacije Crne Gore i Plivačkog vaterpolo kluba Jadran. Pored stalnih učesnika Srbije, Hrvatske i Crne Gore, gosti na turniru su nacionalni timovi Mađarske i Rusije. Svečano otvaranje je zakazano u 20 sati i 15 minuta, a pozdravnu riječ uputit će predsjednik opštine Herceg Novi Nikola Gojković. Turnir će trajati do subote 4. aprila. Prvog dana zakazane su utakmice u 10 sati između Srbije i Hrvatske, u 11.30 između Crne Gore i Rusije, dok će u 19 sati snage odmjeriti Mađarska i Rusija, a od 20.30 Crna Gora i Hrvatska.